Prosječna cijena kvadratnog metra završenog i prodatog stana u prvom kvartalu ove godine u Republici Srpskoj je povećana za 9,9% u odnosu na prosječnu prošlogodišnju cijenu. Na rast cijena najviše je uticalo povećanje cijena uslužnih radova i radne snage. Najveće cijene nekretnina u Bosni i Hercegovini se bilježe na Jahorini te u Sarajevu i Banja Luci. Na Jahorini zbog investicija koje su tamo desile, razvoj i gradnje i cijena doseže do 4.000 evra po kvadratu. U Banja Luci više ne možete u novogradnji da kupite kvadrat ispod 3.000 maraka, znači to je neki minimum u nekim perifernim naseljima, a novogradnja je već na nekim lokacijama atraktivnijim u centru grada, u zgradama sa većeg nivoa opremljenosti i veća kvaliteta gradnje, prešla 5.000 maraka. Tako da je to neki opseg, slično i u Sarajevu, možda tamo na nekim lokacijama ima i skupljih kvadrata. Sve to dovodi do toga da prosječni građanin Bosne i Hercegovine sa prosječnom platom nije u mogućnosti da kupi stan. Ako uzmete da je 50 kvadrata 250.000 maraka, onda praktično morate imati platu koja je najmanje 2.500 ili 3.000 maraka da bi mogli servisirati obaveze od 50% koje banka priznaje za otplatu. Sad je situacija da je Euribor došao na 4%, pa je kamata za stan 7%, što je jako mnogo za dugoročno zaduživanje. Stanovi koji se kupuju za stanovanje, koje kupuju recimo mladi bračni parovi, oni se dominantno kupuju iz kreditnih sredstava, dok ovi kupci koji dolaze sa strane, a uvijek neko negdje ima novac i onda radije investira, što ima i ekonomsku opravdanost, u veće centre, i ljudi iz inostranstva, oni kupuju uglavnom iz vlastitih sredstava. Primjera radi, prosječna cijena kvadratnog metra stana u Banja Luci iznosi 3.492 konvertibilne marke, dok je prosječna plata u Republici Srpskoj u martu iznosila 1.394 marke. To praktično znači da je za kupovinu stana od 50 kvadrata neophodno izdvojiti nešto više od 10 prosječnih godišnjih plata. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.